Predsednik opštinske organizacije penzionera Smederevske Palanke Slobodan Pantić sa svojim saradnicima, evo i vi danas organizujete osmomartski praznik. Pa jeste, mi malo kasnimo da kažem, evo organizujemo danas, to je proslavu za 8. mart, zbog toga što smo imali neki tehnički problema, nismo mogli drugačije to da uradimo, ali nikad nije kasno, evo to dokazuje ovdje naš broj penzionera koji se okupio naših članova, prvenstveno da kažem ovdje, oko 120 ljudi ovdje prisutno, što dokazuje da smo organizacija koja ozbiljno radi u ovom periodu i da ćemo tako i da nastavimo i u buduće. Da kažem samo da sam izuzetno zahvalan mojim saradnicima ovdje, sekretaru organizacije Mijeke Grujiću, također našoj novoj VD predsjednici Aktiva žena Duški Nikodinović, koje su sve ovo organizovali, da kažem, i napravili, i da njih nije bilo, u svakom slučaju ova zabava ne bi ovako uspjela. Ja sam srećen, kažem još jednom, što su ovo naši članovi penzionera, od 2.500 naših članova imamo evo ovdje grupu ljudi, znači prilično veliku za jednu manifestaciju ovako druženja, i nadamo se da će tako da bude i u budući, da samo će da raste broj članova, jer mi se trudimo da radimo za interes naših penzionera, naše organizacije. Imamo puno aktivnosti već u ovom periodu. Bitno, vi skoro svakog mjeseca ili svaki skoro i nedelje i 10 dana imate neku aktivnost. Ja, imamo naše druženja, znači to su klasična druženja koje se objavljaju. Tu bude obično 70-ak ljudi, do 80 nekada čak. Znači to je nešto što je vrlo skromno što se tiče novčanih sredstava, tako da najveći broj naših članova može da priušti sebi to, da dođe, da se druži sa nama i da se proveseli. I mi ovdje u stvari radimo i postojimo, takav je moj stav kao predsjednika, takav je stav saradnika mojih, radimo i postojimo upravo zato da bismo našim članovima izašli u susret i omogućili da se, da kažem, ugodno osjećaju i da ostvare sve pogodnosti koje mogu da se učine. Danas je povodom, je li tako, dana žena, međutim imate i sportske aktivnosti, imate i... Jeste, mi kao organizaciju moram da kažem, imamo raznovrsnih aktivnosti, znači ne znam da li postoje neke organizacije koje imaju takve aktivnosti, znam da na nivou Republike smo među najboljim organizacijama u svim tim aktivnostima, znači postižemo ozbiljne sportske rezultate u okviru penzionerskih društava, isto tako kulturno-zabavna sekcija naša obavlja razne aktivnosti, putuje, druži se, učestvuje na nekim takmičenjima i manifestacijama i nadam se da ćemo tako i da nastavimo. Pored toga mi razmišljamo i o onoj drugoj komponenti naših ljudi, penzionera, znači to je pomoć penzionerima koji su socijalno ugroženi, nabavkom određenih namirnica, paketa humanitarne pomoći koju delimo, a isto tako znači imamo i putovanja uz ova druženja. Krenut ćemo sa putovanjima, upravo sada u drugoj polovini marta krećemo sa prvim putovanjima koje će da bude organizovano u Kragujevcu, a onda nastavljamo po planu koji je napravila naša komisija koja je radila.